Delicious rake. Delicious. Delicious rake. Delicious. Delicious. Delicious rake. Predsjednik Žurić je kazao da bi saradnja opština Bijelo Polje i Berane omogućila efikasnije i ekonomičnije vršenje određenih poslova, čime bi se kvalitetnije odgovorilo potrebama građana. Saradnja između opština Bijelo Polje i Berane prije svega biće uspostavljena u razvoju poljoprivrede, infrastrukture, saradnje opštinskih službi, razmjeni iskustava, zajedničkog apliciranja sa projektima kod određenih fondova, a ono na što ćemo posebno usmjeriti pažnju jeste otvaranje novih radnih mjesta i smanjenje broja nezaposlenih. Također, na današnjem sastanku razgovarali smo o regulaciji vodotoka rijeke Lim, problemu napuštenih pasa i mogućnostima trajnog rješenja problema pasa lutalica, kazao je predsjednik Žurić. Predsjednik opštine Berane Dragoslav Ščekić je kazao da bi saradnja između opština Bijelo Polje i Berane, kao i ostalih opština na sjeveru Crne Gore, doprinijela efikasnijem razvoju ovih opština. Delicious rake. Delicious. Delicious. Delicious rake. Odmah nakon eksplozije, pored hitne pomoći koja je zbrinula povrijeđene, u fabriku je stigla i vatrogasna ekipa Mojkovačke službe zaštite, mada su radnici sami ugasili požar. Niko od šestoro povrijeđenih u eksploziji koja se dogodila u fabrici Tara nije životno ugrožen, saopštio je direktor opšte bolnice u Bijelom Polju dr. Tomislav Jeremić, nakon što su svi povrijeđeni dijagnostički obrađeni i zbrinuti. Dvoje povrijeđenih je radi daljeg liječenja poslato u Podgorički klinički centar, dvoje je zadržano na hirurško odjeljenje Bjelopoljske bolnice, dok je ostalo dvoje poslato na kućno liječenje. Pacijenti koji su poslati za klinički centar su Nego Icić Dragoslav, 57. godište, opekotina drugog stepena po licu, čelu, glavi, prednjoj strani grudnog koša i stomaka, sa jednom većom u predjelu desne dojke. Na CT pregledu grudnog koša i abdomena nađeno je 2-3 manja gelerčića u želucu, tankom crijevu i prečagi, odnosno dijafragmi. I zbog svih ovih povreda, koje su teške tjelesne povrede, poslat je za klinički centar Crne Gore. Jušković Beba, 63. godište, povrede glave, znači opekotine po licu i čelu, obe podlaktice i jedna lacerokontuzna rana u predjelu desne dojke. Povreda desnog oka, gdje je došlo do perforacije i zbog toga se šalje za klinički centar Crne Gore i radi se o teškoj tjelesnoj povredi. Sošić Sonja, 72. godište, povrede lica, oba oka, sa manjim gelerčićima u mekim tkivima oko oka, kao i manje lacerokontuzne ranice lijevog uva. Na CT-u glave nijesu nađene nikakve promjene. Primljene na hirurško odjeljenje. Rajčević Žaklina, povrede lica, čela i oba oka i više ovih gelerčića oko desnog oka. Primljena na hirurško odjeljenje. Delić Ranka, 57. godište, žali se na pritisak izujanje u lijevo uvu, obrađena audiometrijski i timpanometrijski od strane orele specijaliste i nijesu nađene nikakva oštećenja sluha. Imala je nagoni za povraćanje. Kršikapa Radmila, 61. godište, više oguljotina na desnoj nadkoljenici i podkoljenici sa bolovima u tim predjelima.
vraćena kući na kućno liječenje. Kako je došlo do eksplozije još nije poznato jer je istraga u toku. U Mojkovačkoj fabrici oružja proizvode se pištolji, puške, piropatrone svih tipova, raketni motori, sredstva specijalne namjene koja koriste policijske i vojne snage. Mi izrađujemo taj inicijalni eksploziv. Pored, tu smo bili svi. Detonacija je bila, pa onda je saklo, vjerovatno sve ispucalo. Toga se već ne sjećam jer je bio dim i plamen. U prvoj smjeni inače nas ima naš četvoro, ovaj jedan dečko je ostao u pogon, jer smo mi morali u laboratoriju da radimo sintezu tog inicijalnog eksploziva. Smo prešli u laboratoriju, a on je, taj dečko je ostao u pogon. Nas troje i šef, sa šefom. Šef je isto povrijeđen. U očekivanju preciziranja datuma održavanja dva predavanja koje u organizaciji Slijepi za Bijelopolje i Mojkovac očekuju da će se desiti u toku sljedeće nedjelje u okviru završne faze projekta resocijalizacije osoba sa oštećenim vidom na području opštine Bijelopolje, koji je financijski podržan od strane komisije opštine Bijelopolje, vrše se i posljednje pripreme za realizaciju ovih aktivnosti. Naime, ovim projektom, pored ostalog, predviđena su i predavanja psihologa radi što efikasnije eliminacije negativnih predrasuda o osobama sa oštećenim vidom, odnosno da se takvim osobama olakša resocijalizacija, integracija u porodicu i društvenu sredinu. Veliki broj osoba sa oštećenim vidom suočena je sa diskriminacijom, predrasudama, neznanjem i nezadovoljenim elementarnim potrebama. A jedan od najvećih problema koji se javlja pri socijalizaciji osoba sa invaliditetom jeste svakako komunikacija. Saznanja o mogućnostima i oblicima učestvovanja osoba sa invaliditetom u javnom životu su još uvijek opterećena predrasudama i psihičkim barijerama, kako sami osoba sa invaliditetom, tako i okoline u kojoj žive. To su pitanja na koje će odgovore dati psihološkinja, saradnica na ovom projektu, Elina Bošnjak, zajedno sa prisutnim članovima organizacije Slijepi za Bijelopolje i Mojkovac kao ciljne grupe i sa grupom od 30 učenika gimnazije Miluje Dobrošinović u Bijelopolju. U drugom dijelu završne faze projektne aktivnosti učestovaće specijalista za očne bolesti, oftalmolog, koji će govoriti na temu bolesti oka koje se često javljaju kod ljudi svih starosnih doba. Podjela očnih bolesti, refrakcione greške oka i sistemske bolesti, kao što su infektivne bolesti, kao na primjer dijabetes, koje izazivaju ozbiljne poremećaje na oku, zatim katarakta, keratokonus, strabizam, suvo oko, glaukom, konjunktivitis, dijabetička retinopatija su najčešće bolesti. Pošto će dobar dio ciljne grupe biti mladi, to će se doktor oftalmolog osvrnuti i na oblast prevencije kako sačuvati vid. Nakon realizacije ovih završnih aktivnosti u okviru projekta resocijalizacije osoba sa oštećenim vidom sa područja opštine Bijelopolje, svakako će se bar donekle poboljšati kvalitet života osoba sa oštećenim vidom, kao glavnom cilju ovog projekta naglašaju u organizaciji Slijepih za Bijelopolje i Mojkovac.